Sve novine u gradskom prevozu saopštio je gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić nakon obilaska radova na izgradnji novog parkinga kod pijace i Banjica. On je rekao je da uspostavljeni redovi vožnje, čija je starost nepoznata, nisu mogli da budu ispoštovani zbog sve drastičnih promjena grada u saobraćajnom smislu i broju automobila, kojih je u posljednjih 10 godina za 200.000 više. Polasci će da budu kao i do sada. Prvi put možemo da garantujemo za broj vozila u saobraćaju, jer imamo dupli gradski prevozni sistem. Do sada to nije bio moguće, a o tome ću govoriti za nekih mjesec dana, rekao je Šapić. On je naveo da se planira povećanje broja vozila za 25 ili 30%, te da ćemo uvođenjem dinamičkog reda vožnje imati pravo stanje stvari. Red vožnje fiktivan, napravljen je davno i ne služi ničemu osim da se zloupotrebljava u dogovoru sa dispečerima i vozačima, rekao je Šapić. Na pitanje o uklanjanju splavova, Šapić je rekao da je deo prebačen na Adu Huju u Gropku, ističući da obale Save i Dunava oko ušća izgledaju drastično drugačije. Gradonačelnik je dodao i da će se sa Ministarstvom zdravlja razmotriti mogućnost izgradnje doma zdravlja na Banjici, koja bi imala kapacitet da zadovolji potrebe građana koji žive u tom delu grada, dodajući da se planira izgradnja ambulante na okretnici tramvaja, u toku je njeno projektovanje. Vidjet ćemo hoće li ona da zadovolji sve uslove ili ne. Ukoliko ima potrebe za domom zdravlja, naravno da ćemo to da podržimo, raspitaću se, pa ću vidjeti sa Ministarstvom zdravlja, rekao je Šapić, prenosi Tanjug.